da ponovo podsjetim roditelje da je nama na raspolaganju i vakcina protiv HPV virusa, a poznato je da HPV virus izaziva polne bradavice, kondilome, da je uzročnik raka grlića matrice i drugih malignih bolesti genitalne regije, tako da još jednom želim da podsjetim roditelje da je na raspolaganju i ova vakcina i da mogu da se obrate izabranom lekaru ukoliko žele da vakcinišu svoju decu protiv ovog virusa. I da podsjetimo na organizovane sistematske preglede u savjetovalištu, sada to radite, jel tako? Da, ovo je upravo period kada mi radimo te redovne preventivne i sistematske preglede učenicima neparnih razreda osnovnih škola. Tako da takođe želim da pozovem roditelje koji nisu iz bilo kog razloga pozvani da dovedu dete na sistematski pregled, da slobodno mogu to da urade i da se obrate svom izabranom lekaru.